Dobro večer, poštovani gledalci. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu za 12. april. U večerašnjoj hronici najviše ćemo govoriti o obrazovanju, a između ostalog i ove teme i najvažnije vesti. Predstavnici Slobodne zone Pirot na Expo 2024 u Solunu. Preventivne aktivnosti na sprečavanju požara u Barije Čifliku. U tehničkoj školi mesta za 168 učenika. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme, Dunav Kasko osiguranje. Predstavnici Slobodne zone Pirot borave u Solunu na sajmu koji je posvećen transportno-logističkoj industriji Expo 2024. Na ovoj manifestaciji okupilo se 120 izlagača iz Grčke i balkanskih zemalja, a predstavnici Slobodne zone Pirot predstavili su logističke usluge i mogućnosti za poslovanje u režimu Slobodne zone Pirot. Usluge i proizvode na sajmu posvećenom transportno-logističkoj industriji Expo 2024 u Solunu izložile su transportno-logističke kompanije, luke, špedicije, železnički i drumski operateri, a predstavljena je i najnovija magacinska oprema, IT logistički sistemi i komercijalna vozila. Predstavnici Slobodne zone Pirot imali su svoj štand među 120 izlagača iz Grčke i balkanskih zemalja. Razgovarali su sa učesnicima sajma kako bi uz pojačanu saradnju sa Lukom Solun, logističkim transportnim kompanijama omogućili još bolje i konkurentnije usluge korisnicima. Predstavljene su pogodnosti poslovanja u Slobodnoj zoni Pirot koje investitorima omogućavaju značajne uštede i efikasnost u poslovanju bilo koje proizvodnje ili trgovine, po čemu je Slobodna zona Pirot kao transporter i logističar bila jedinstvena na sajmu. Trgovina sa Grčkom je oduvek dobro funkcionisala, a u narednom periodu očekujemo još veću saradnju uzimajući u obzir nastale promene u lancima snabdevanja, rekao je na sajmu izvršni direktor Slobodne zone Pirot Vladimir Ilić. Štand Slobodne zone Pirot posjetio je i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Tom prilikom istakao je da će nastup Slobodne zone Pirot omogućiti uspostavljanje kontakata sa transportnim i logističkim firmama iz Grčke da bi pružili što bolje i konkurentnije transportne i logističke usluge korisnicima zone, kao i mogućnosti za privlačenje grčkih kompanija. Sada se iz Soluna slikom selimo u selo Barije Čiflik. Naime, komandant vatrogasno-spasilačkog bataljona sektora za vanredne situacije Dejan Živković i koordinator štaba za vanredne situacije grada Pirota Sreten Savov u Barije Čifliku govorili su o preventivnim aktivnostima na suzbijanju mogućih požara na području grada. Jedna od najvećih opasnosti na teritoriji grada Pirota procenom rizika je požar. Štab za vanredne situacije grada u saradnji sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom i vatrogasno-spasilačkim bataljonom radi na prevenciji, na sprečavanju nastanka i gašenja, čulo se na preventivnoj akciji koja je organizovana u selu Barije Čiflik. Ono što je zadatak štaba jeste da organizuje, da izvrši pripremu, da finansira pojedine aktivnosti, opremu i tehniku, kao i da pruža logističku podršku tokom same opasnosti od požara, a na poziv vatrogasno-spasilačkog batalja. Sa druge strane, dobrovoljno vatrogasno društvo koje je formirano inače u prethodnom periodu, a od štaba za vanredne situacije je već imenovano u jedinicu za gašenje požara, pored ostalih opasnosti, aktivno sarađuje sa vatrogasnim spasilačkim bataljonom koji stavljaju njih pod komandu i direktno upravljaju sa tom jedinicom i koja pruža veliku podršku prilikom većih požara i zaista je izuzetno zaslužna da prilikom pojave većih požara da se on na vreme
lokalizuje i gasi, upravo zahvaljujući većem broju ljudi i obimnijim raspoloživom tehnikom kojom može da se suzbije požar. Preventivna aktivnost dobrovoljnog vatrogasnog društva je da njegovi pripadnici obilaze pirotska sela i razgovaraju sa meštanima. Upoznaju ih sa svim rizicima paljenja vatre na otvorenom, sa načinom suzbijenja požara, ali i zakonskim odredbama. Komandant vatrogasno-spasilačkog bataljona sektora za vanredne situacije Dejan Živković kaže da je sušna zima ostavila posledice i u situaciji u kojoj se nalazimo, nepažnjom može lako doći do požara i širenja vatre. Odeljenje za vanredne situacije u Pirotu apeluje na sve građane da budu odgovorni, da poštuju zakon, naročito obazrivi prilikom upotrebe otvorenog plamena. Od ukupnog broja požara koji smo imali od početka godine do današnjeg dana, to su 192, čak 131 je bio na otvorenom prostoru. To je za 80% više u odnosu na prethodni period, na isti period prošle godine. Podsjećamo građane da je zakonom o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje ostataka strnih useva, smeća na otvorenom prostoru, biljnih ostataka. Za to su predviđene novčane kazne za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica 10.000. Istim zakonom predviđeno je i zabranjeno loženje vatre u šumi i na udaljenosti 200 metara od ruba šume. Za to je predviđena novčana kazna od 10.000 do 50.000 dinara. U saradnji sa ostalim organima MUP-a u narednom periodu pojačaće se kontrola na terenu u cilju zaštite građana i imovine i pronalaženja počinilaca ovakvih dela. O teritoriji Pirotskog okruga u slučaju požara u ovom trenutku brinu 74 profesionalna vatrogasca spasioca. A na području policijske uprave Pirot očuvano je stabilno stanje javne bezbednosti, saopštavaju iz policije. Sledi izveštaj o stanju bezbednosti za mart ove i isti period prošle godine. Na području policijske uprave Pirot registrovan je manji broj krivičnih dela u odnosu na mart prošle godine. U oblasti privrednog kriminala otkriven je veći broj krivičnih dela, a krivične prijave su podnete protiv 4 odgovorne osobe u privatnim preduzećima zbog poslovanja na nedozvoljen način i osnova sumnje da su počinili krivična dela poreska utaja i poreska prevara u vezi sa porezom na dodatu vrednost. U martu su uhapšene 2 osobe zbog osnova sumnje da su počinile krivično delo trgovina ljudima nad 27-godišnjim muškarcem, kog su upotrebom sile i pretnje prinudili na prosjačenje i ekonomski ga eksploatisali uzimanjem novčanih sredstava od njega. Nije bilo težih krivičnih dela, a registrovan je višestruko manji broj krivičnih dela protiv imovine. U oblasti suzbijanja narkomanije bilo je 17 zaplena opojne droge, a procesuirano je 13 osoba za 14 krivičnih dela u vezi sa drogom. U nastavku akcije suzbijanja iregularnih migracija protiv 12 osoba podneto je 7 krivičnih prijava za krivična dela, nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi i tom prilikom privremeno je oduzeto 9 vozila koja su korišćena za izvršenje krivičnih dela. Kontrolisana su 1602 objekta, 5175 vozila, 6046 osoba u vozilima i sprečen ulazak 94 migranta. U oblasti javnog reda i mira evidentiran je neznatno veći broj prekršaja u odnosu na mart prošle godine. Podignuta je 21 krivična prijava protiv osoba zbog narušavanja javnog reda i mira u većem obimu. U martu ove godine dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda, što je za 2 manje u odnosu na isti period prošle godine. Broj nezgoda sa nastradalim osobama je isti, a povređeno je 5 osoba, od kojih je jedna zadobila teške telesne povrede. Nije bilo nezgoda u kojima su učestvovala deca do 14 godina. U policiji kažu da će u narednom periodu nastaviti da svojim zalaganjem unapređuju sigurnost i bezbednost građana Pirota. Tehnička škola u 3 područja rada upisaće 168 učenika u 6 obrazovna profila. Ja mogu sada da ih i pobrojam, naši roditelji, deca već to znaju, dolazili su u školu, imali smo otvorena vrata, razgovaramo i razgovarat ćemo i nadalje sa njima, ali evo kad je u pitanju područje rada elektrotehnika, mi imamo 3 odeljenja, klasično, tako je bilo već evo 10 godina,
Prvo jedan odeljenje to je elektrotehničar informacionih tehnologija, prvo dva to je odeljenje tehničar mehatronike i elektrotehničar za elektroniku na vozilima. Ponavljam, to je područje rada elektrotehnika. U području rada mašinstvo i obrada metala, tu je jedno četvorogodišnje odeljenje, to je tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina. I u području rada saobraćaja, klasično, dva odeljenja, jedno četvorogodišnje odeljenje i jedno trogodišnje odeljenje, to je vozač motornih vozila i ovo četvorogodišnje odeljenje koje sam spomenuo, to je tehničar drumskog saobraćaja. Ponavljam, tehnička škola znači 168 učenika upisuje ove školske godine. Novina je, nije više 30, nego 28 učenika. Jeste, baš tako lepo ste rekli. Ministarstvo prosvete, znamo da se smanjuje broj dece i u manjim i u većim gradovima na neki način. Da bi se podigao kvalitet nastave, mi u srednjim stručnim školama radimo u grupama, radi se dosta u vežbe i blok nastava i realizacija je najbolja kada su to manje grupe. I ove godine ćemo upisivati po 28 učenika u odeljenju, naredne godine ide na 26, sledeće na 24 i ja mislim tu bi trebalo da se stane. Sada ste dali i dobar uvod da pomenemo i dualno obrazovanje. Vaša škola je poznata po odeljenjima i učenicima i profesorima koji sarađuju sa brojnim firmama i institucijama. Kako ste vi zadovoljni i da li ima tu nekih novina? Jeste, lep kompliment ste nam dodelili, ali taj kompliment ne pripada samo tehničkoj školi, slobodno mogu da kažem i kompanijama sa kojima srađujemo, pre sa Tigrom Tiresom, imamo izuzetnu saradnju, odličnu saradnju i ja ne samo u šali, nego zaista mogu da tvrdim da je dualno obrazovanje u gradu Pirotu gotovo na najvišem nivou. Zahvaljujući Tigru Tiresu, izuzetno su opremljeni, izuzetne licencirane instruktore imaju, naši profesori su također odlično obučeni i eto, mi deo praktične nastave realizujemo u privredi, u proizvodnji. To je ta priprema naših učenika za njihov rad koji ih čeka u ozbiljnom kompaniji kao što je Tigar Tires. Svakako imamo i odličnu saradnju sa D-Company. Tako da to je područje rada tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina, a što se tiče Tigra Tiresa, malo pre sam rekao, tu su tehničari mehatronike u pitanju, po dualu koji rade, ovo već četvrta godina za redom. Da li imate informaciju o tome koliko svršenih učenika tehničke škole kasnije upisuje fakultete u Nišu, u Beogradu, koliko njih nastavlja školovanje, iako sada, da kažemo, ti neki profili dozvoljavaju i samim učenicima da ostanu na srednjoškolskom obrazovanju, ipak je i visokoškolsko obrazovanje veoma važno. Jeste, mi smo non stop u kontaktu pre svega sa fakultetima u Nišu, izuzetnu saradnju imamo sa elektronskim fakultetom, sa mašinskim fakultetom, sa građevinskim fakultetom i mogu da vam kažem da veliki, veliki broj naših đaka gravitira ka Nišu. Najviše upisuje elektronski fakultet u Nišu, zatim upisuje mašinski i ove druge koje sam pobrojao. Ali ono što je jako važno i bitno i ono što pričamo učenicima osmog razreda, to i naša deca znaju, posle završene tehničke škole, deca imaju odlično zanimanje. Deca su pripremljena da pokreću sobstveni biznis, da razviju taj preduzetnički duh i svakako da se uključuju u našu privredu, koja je na neki način kompatibilna sa našim obrazovanjem ovde. Ali kad je procenat u pitanju, on se i menja. Normalno kad su ova bolja odeljenja u pitanju, kao što je IT, mehatronika, CNC i tako dalje, preko 85% dece ide i upisuje državne fakultete. Najčešće ponavljam Niš, odlaze i do Beograda, pa i do Novog Sada, ali 85-86% učenika tehničke škole nastavlja svoje dalje školovanje. Ono što je važno da napomenemo i dok traje školska godina, realizuju se i Erasmus Plus programi i projekti. Dva trenutno realizuje vaša škola, da čujemo o kojem projektu je reč. Oni su uskoro, naši profesori i naša deca su došli iz Makedonije, Valandovo. To je jedan dobar projekat, stručan projekat, to su ta mala partnerstva, takozvana 3D štampa. Oni su bili ovde kod nas u Pirotu, bili su u školi,
Posetili smo D kompani, 3D štampu, mislim da je to jedna vrhunska štampa, jedna izuzetna industrija, a ovog vikenda putujemo za Genovu, takođe mala partnerstva, projekat sa Italijanima i tu se razvija kurikulum iz robotike, gde će naša deca iz obrazovnog profila tehničar mehatronike, iz IT profila takođe profesori koji predaju i IT, koji predaju i kod mehatronike, ići da tako kažem na dodatno stručno usavršavanje u Italiju, to je poznata industrija što se tiče robotike, i da taj kurikulum, a to je taj nastavni plan, program, sadržaj koji treba da se pripremi za sledeću školsku godinu i da se implementira u rad naših škola. To je nešto najlepše, najbolje, znači to što se radi na terenu, to što se radi u jednoj ozbiljnoj industriji, da se na neki način uči sada i u našim srpskim pirotskim školama. Direktori, evo za kraj ovog razgovora samo da zaokružimo priču, da li je tehnička škola u Pirotu opremljena i da li ima dovoljno opreme upravo za realizaciju aktivnosti nastavnog plana i programa? Pogledajte, nama oprema je jako važna i bitna. Mi smo jedna od najopremljenijih škola u Republici Srbiji, mislim na srednje stručno obrazovanje, ali nikad dosta. Mi smo 2007. 2008. godine bili opremljeni, evo konkretno što se tiče robotike i mehatronike, festovom opremom. Sada već odlazimo u Italiju, tu je kuka. Opet je tu neki korak ovih deseta godina, dosta toga se događalo i izdogađalo i opet nam nedostaje ta industrijska kvalitetna oprema, ali mi težimo, pišemo projekte, sarađujemo sa kompanijama, sarađujemo sa univerzitetima, fakultetima i nadam se da ćemo uspeti da uhvatimo taj korak sa savremenom, modernom industrijom, jer kažem, bez toga mi ne možemo da imamo taj kvalitet obrazovanja. Srednje stručne škole su skupe škole, mnogo treba investirati u njih, ali one i puno daju. I zato su one nastale, zato je smisao postojanja srednjih stručnih škola razvoj privrede, razvoj industrije, razvoj lokalne samouprave. Hvala najlepše na ovom razgovoru i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama. Prijatan dan. Poštovani gledalci, čuli ste direktora tehničke škole u Pirotu, Bratislava Dimitrijevića, dakle sve srednje stručne škole prate one potrebe tržišta, ali interesovanje osmaka u Pirotu, ali i opština okruga svakako. U okviru projekta Olimpijskog komiteta Srbije i Ministarstva prosvete, Škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost će organizovati brojne aktivnosti koje su u duhu olimpizma. Prema rečima direktorke škole Vesne Todorović, ova obrazovna ustanova jedina iz Srbije koja je uključena u projekat Obrazuje decu sa smetnjama u razvoju. U projektu učestvuje 50 škola iz Srbije. Predviđene su sportske aktivnosti, radionice o poštovanju različitosti i drugim vrednostima koje doprinose razvoju duha olimpizma. Danas je održana prva radionica učenika ove škole sa decom iz vrtića Maji Vej. U nastavku pričamo i o našem vrtiću. Naime, u toku elektronsko prijavljivanje dece za upis u vrtić za narednu radnu godinu. Roditeljima su ostale još 3 dana da obave ovaj posao. Direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj Olivera Vukovojac još jednom podsjeća da je potrebno dostaviti svu neophodnu dokumentaciju propisanu konkursom, jer nepotpune prijave neće biti ni razmatrane. Rok za elektronsko prijavljivanje dece za upis u vrtić za narednu radnu godinu je 15. april. Direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj Olivera Vukovojac još jednom podsjeća da je potrebno dostaviti svu neophodnu dokumentaciju propisanu konkursom koji roditelji mogu da nađu na sajtu ustanove. Za celodnevni boravak, 11-časovni program, roditelji su u obavezi da dostave i potvrde, znači, o prihodima za poslednji kvartal u prethodnoj godini. To nije potrebno za skraćeni boravak i za poludnevni boravak. Nepotpuna dokumentacija neće biti razmatrana. Dodatna dokumentacija o posebnom statusu roditelja ili zakonskog zastupnika deteta, ukoliko je potrebna, dostavlja se na mail vrticpirot@gmail.com u roku od 15 dana od podnošenja zahteva. Mi imamo ove godine 439 slobodnih mesta za sve oblike rada i sve objekte, od toga 205 slobodnih mesta za celodnevni 11-časovni program, a od tih 205, 73 za jasleni deo i 132 slobodna mesta za uzrast do polaska u osnovnu školu.
Takođe, u skraćenom boravku imamo još 156 slobodnih mesta za sva tri objekta. Isti su objekti u pitanju, znači Vrtić Lane, Crvenkapa i Neven. I što se tiče poludnevnog boravka, četvoročasovnog obaveznog programa u godini pred polazak u školu za decu uzrasta od 5,5 do 6,5 godinama, imamo 78 slobodnih mesta. Interesovanje roditelja za upis dece u vrtić postoji, kaže Vukovojac, na osnovu podataka o pristiglom broju prijava zaključno sa 11. aprilom. Dobili smo 411 prijava do danas, s tim što iskustvo naše govori da neki roditelji i dva put i tri put prijave svoje dete. Mi ćemo sve to utvrditi tek kad budemo pregledali sve prijave, dakle i kada budemo sredili prijave, spojili svu dokumentaciju. Znači, potpune podatke imaćemo do 30. aprila što se tiče prijava za sve oblike rada i sve objekte. Komisija predškolske ustanove Čikajova Zmaj ima rok do 15. maja da obradi pristigle zahtjeve i objavi preliminarne rezultate konkursa. Posle toga datuma sledi žalbeni period i objavljivanje konačnih rezultata, ističe Vukovojac. Predškolska ustanova Dečija radost u Babušnici otvorila je vrata za sve roditelje koji žele da njihova deca pohađaju vrtić. U jeku upisa, dan otvorenih vrata, bio je prilika da se deca i roditelji upoznaju sa načinom rada predškolske ustanove, u koju je opština uz podršku države i donatora za 3 godine uložila više od 70 miliona dinara. Predškolska ustanova Dečija radost u Babušnici više od 4 decenije brine o mališanima ove opštine kroz predškolski vaspitno-obrazovni program. U mesecu upisa deca u narodnu radnu godinu organizovana je manifestacija Dan otvorenih vrata za decu, roditelje i partnere predškolske ustanove. 4. godinu za redom naša ustanova organizuje kao vid podrške roditeljima dece koja ne pohađaju našu ustanovu ovu manifestaciju Dan otvorenih vrata, kada roditelji, budući polaznici, mogu da dođu u našu ustanovu, da se upoznaju sa planom i programom rada naše ustanove, sa osobljem koje radi, da deca imaju prilike da se druže sa vaspitačima, medicinskim sestrama, vaspitačima i ostalim zaposlenima, odnosno da na trenutak osete atmosferu ustanove kao što to imaju prilike deca koja pohađaju vrtić. Cilj ovakvog okupljanja i organizovanja jedne ovakve manifestacije jeste upravo to, da promovišemo značaj novih osnova programa po kome radi naša ustanova, da promovišemo značaj predškolskog vaspitanja za decu predškolskog uzrasta i da samim tim ostvarimo zajednički cilj strategije koja je doneta od strane opštine Babušnica za razvoj predškolskog vaspitanja i obrazovanja dece predškolskog uzrasta i samim tim povećamo obuhvat deca od 1 do 5,5 godina. Posle više decenije pauze, samo u protekle 3 godine, predškolska ustanova Dečija radost uz finansijsku podršku osnivača, ali i nadležnog ministarstva i donatora, kompletno je rekonstruisana i opremljena najsavremenijim učilima. I ovdje je uloženo više od oko 70 miliona dinara u posljednje 3 godine u predškolsku ustanovu Dečija radost. Možete primetiti da je sve kompletno novo, kako unutrašnjost, tako i spoljašnjost i dvorište, igralište, dobili su novo kombi vozilo. Ja se eto iskreno nadam da u narednih 20 godina neće biti potrebe da se ulažu sredstva u ovu predškolsku ustanovu što se tiče infrastrukture. Mi kao lokalna samouprava smo tu, ovo je jedina naša predškolska ustanova i što god bude bilo potrebno za decu i za pravilan razvoj deteta, tu smo da damo podršku kako vaspitačima, tako i deci i roditeljima. Moram da kažem da je i od velikog značaja osnivanje jaslene grupe. Ova ustanova ima 2 jaslene grupe, to se desilo nakon 40 godina i ja sam jako ponosna na to. Također i na činjenicu da opština Babušnica je verovatno jedna ili jedina devastirana opština u kojoj je došlo do povećanja broja novorođenih beba u odnosu na neki prethodni period. Upis dece u ovu predškolsku ustanovu je u toku i završava se 10. maja. Mesta ima za 150 predškolaca. Deca se upisuju od 1 do 5,5 godina u vrtićkim grupama i deca za pripremni predškolski program, to je uzrast 2018. januar-februar 2019. godište, to je obavezni pripremni predškolski program i za njih također važi upis. Podsjećamo da je ova predškolska ustanova pre nekoliko godina prvi put u svojoj istoriji otvorila i 2 jaslene grupe.
Izložbom kostima pod nazivom Od skice do scene, Narodno pozorište Pirot nastavlja aktivnosti na obeležavanju 135 godina postojanja pozorišnog života i 80 godina profesionalnog pozorišta. Postavka kostima iz dečjih predstava koja je radila kostimografkinja Milica Grbić-Komazec otvorena je od danas do 24. aprila. Pozorište Bora Stanković iz Vranja u Pirotu gostuje 17. aprila sa predstavom Bosonogi u parku. Na repertuaru pozorišta do kraja aprila su i predstave Bajka o pozorištu i Švaljerancija 23. odnosno 30. aprila. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu i svakako posljednje ovo nedeljno izdanje Hronike. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije. U ime ekipe koja je realizovala Hroniku ja vam želim uspešno i lepo veče i lepo provedite predstojeći vikend. Doviđenja.